Najmlađi učesnik koncerta iz Bebi Hora ima 3, a najstariji član gradskog mešovitog hora 77 godina. Po prvi put su nastupili na zajedničkom koncertu koji je vranjskoj publici predstavio gradsku pevačku reprezentaciju. Dirigentkinja Aleksandra Savić radi sa pevačima u sva tri hora, tako da je iza nje dosta priprema i rada. Pripreme su, kaže, obavljene u hodu jer su u okviru redovnih obaveza na programu redovno nastupi i takmičenja. Gradskom mešovitom horu je ovo drugi nastup nakon što je Zimus ponovo oformljen posle dve decenije pauze. Ovaj hor mahom čine nekadašnji članovi hora muzičke škole Stevan Mokranjac. Tako da sam prezadovoljna, a istovremeno i ponosna na svoju decu koja su dojuče pevala zadate kompozicije, dečije kompozicije, repertoar koji je spreman za takmičenje, a već sada pevaju starogradske etno pesme i nešto što smo prilagodili publici da svima bude interesantno večeras i da uživaju. Repertoar gradskog mešovitog i hora muzičke škole je bio sastavljen pretežno od tradicionalnih narodnih i starogradskih pesama. Najmlađi članovi hora, pošto je to nekako i svojstveno deci, a i shodno i situaciji i svim događajima iza nas, odabrala sam pesme koje govore o drugarstvu, o porodici, o nekim lepim stvarima koje deca na najlepši mogući način mogu da iznesu kroz pesmu. Klinceze i klinci iz Bebi Hora su pobrali i najviše simpatija i aplauza publike, a probrani repertoar je naišao na dobar prijem svih generacija u sali. Manifestacija Maj mesec muzike se nastavlja u utorak kada je u sali muzičke škole Stevan Mokranjac na programu diplomski koncert flautistkinje Save Stojanović.